Tokom zime na sjeveru ima dosta posla. Mičemo snijeg sa trotoara, oko kuća I sa parkinga. Moj radni dan počinje zimi ujutro od 7 sati. Na poslu u zimi najviše ima posla oko sređivanja, oko kuća, oko snijega. Ja se zovem Milenko Mumi. Ovo je Crna Gora. Živim u Crnoj Gori. Moja volim svoju zemlju, svoju državu. Mislim da je jedna od boljih zemalja na svijetu. Mala zemlja, ali okružena ljepotom. Okružena sa planinama I gorama. Posjeduje more I planine. Za 2 do 3 sata se stiže sa mora na planinu. U Žabljaku ima ljetni I zimski turizam. Zimi skijanje, a ljeti planinarenje.